zna gde je telo Danke Ilić. Ispitani novi svedoci. Nakon ovoga ništa više neće biti isto. Pritvor Radoslavu Dragijeviću, ocu osumnjičenog Dejana Dragijevića, ističe 29. maja. Ali kako telo Danke Ilić još uvek nije pronađeno, nema osnova za njegovo puštanje da se brani sa slobode. Osumnjičeni Dejan Dragijević i Srđan Janković vraćeni su u pritvorsku jedinicu u Zaječaru nakon boravka u psihijatrijskoj zatvorskoj bolnici u Beogradu radi veštačenja psihičkog stanja. Iako su specijalisti veštaci utvrdili da su potpuno uračunljivi, više javno tužilaštvo u Zaječaru produžilo je njihov pritvor na još 30 dana zbog postojanja opasnosti od mogućeg bekstva, falsifikovanja, uklanjanja i uništavanja dokaza i mnogih drugih okolnosti koje su uznemirile javnost. Nakon dva puna meseca od nestanka dvogodišnje devojčice iz Bora, još uvek nema informacija o njenom pronalasku. U Višem javnom tužilaštvu Zaječaru koje vodi istragu, danas i sutra planirano je saslušanje još dva svedoka kako bi se eventualno došlo do saznanja o mestu gde bi moglo da se nađe telo nestale devojčice. Pritvor Radoslavu Dragijeviću, ocu sumnječenog Dejana Dragijevića, ističe, kako smo rekli, 29. maja. On je uhapšen zbog sumnje da je pomagao sumnječenom za ubistvo da premesti telo deteta na drugu lokaciju, za koju se i dalje ne zna gde se tačno nalazi. Nestanak dvogodišnje Danke i dalje je obavijen misterijom, što je unelo nemir, strah i zebnju ne samo kod meštana Bora, već i javnosti u čitavoj zemlji i van njenih granica. Mnogo spekulacija i pretpostavki postoji. Prava informacija o tome šta se tačno dogodilo sa detetom još uvek nije poznata. Ipak, postoji nada da bi se moglo doći do traga gde se nalazi telo nestale devojčice uz iskaze svedoka i eventualnu kontrolu osumnjičenih kada budu pušteni. Istraga je i dalje u toku, a mišljenja su da bi uz saradnju svedoka i dodatne mere nadzora moglo doći do rešenja ovog teškog slučaja. U Višem javnom tužilaštvu Zaječaru danas su saslušani novi svedoci u slučaju ubistva dvogodišnje devojčice. Jedan od njih, kako saznajemo, mogao bi da pomogne u rešavanju ovog misterioznog slučaja. Prema nezvaničnim saznanjima, saslušani su bivši direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod iz Bora, Goran Pavić, i prijatelj osumnjičenog za ubistvo Srđana Jankovića, koji mu je pozajmljivao automobil u periodu nakon ubistva devojčice. Naime, kako navodi izvor upoznat sa slučajem, postoji mogućnost da je zapravo Srđan Janković učestvovao u premeštanju tela Danke Ilić. Policija ne isključuje mogućnost da je Srđan Janković u periodu od 26. marta, kada je devojčica nestala, pa sve do 4. aprila, kada su osumnjičeni uhapšeni, pozajmio automobil od prijatelja, te da je upravo to vozilo korišćeno u prikrivanju zločina. Očekuje se da će se vršiti i DNK analiza automobila saslušanog svedoka, rekao je izvor iz istrage. Nakon hapšenja radnika Vodovoda, Pavić je podneo neopozivu ostavku iz moralnih razloga. On je istakao da je to učinio zbog sumnje da su osumnjičeni izvršili ubistvo tokom radnog vremena, koristeći službeno vozilo u obavljanju radnog zadatka. Iz moralnih razloga podnosim neopozivu ostavku na mesto direktora JKP Vodovod Bor, s obzirom na to da su osumnjičeni za ubistvo deteta zaposleni u ovom preduzeću i da postoji osnovana sumnja da su izvršili ovo gnusno ubistvo u toku radnog vremena službenim vozilom u toku obavljanja radnog zadatka, naveo je on tada. Pavić je naglasio da se JKP Vodovod Bor i on lično ograđuju od postupaka osumnjičenih radnika u svakom pogledu,
kako krivično, tako i materijalno. Također je najavio pokretanje krivičnih i drugih zakonom propisanih postupaka protiv osumnjičenih lica, kao i protiv svih drugih odgovornih lica u preduzeću koji su svojim propustom doprineli da osumnjičeni ostanu na slobodi 10 dana. Danas je Pavić pred tužilaštvom izneo detalje vezane za kretanje osumnjičenih radnika, posebno fokusirajući se na dane kada je devojčica nestala i kada su osumnjičeni uhapšeni. Odgovarao je na pitanja u vezi sa korišćenjem službenog vozila i eventualnim neovlašćenim korišćenjem istog. Pored Pavića, kako smo rekli, danas se pred tužilaštvom našao i Jankovićev prijatelj, koji je odgovarao na pitanja u vezi sa automobilom. Goran Pavić danas je, svedočeći pred tužilaštvom, dao važne informacije o kretanju osumnjičenih radnika i detaljima vezanim za slučaj ubistva male Danke Ilić. Goran Pavić je do detalja odgovarao na pitanja tužioca, i to u vezi sa angažovanjem Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića, koji su na dan ubistva nesrećne devojčice imali radne zadatke u Banjskom polju. Govorio je o radnim nalozima njih dvojice, šta im je bio zadatak i na kojim lokacijama. Naglašava se da je drugi svedok bio prijatelj osumnjičenog Srđana Jankovića. Tužilaštvo će upoređivati izjave svedoka sa izjavama osumnjičenih i drugih svedoka. Ako dođe do određenih poklapanja, može se reći da će doći do pomaka u istrazi, kada je reč o otkriću lokacije gde je premešteno telo dvogodišnje devojčice. Kako osumnjičeni ne žele da kažu gde je telo premešteno, tako da ono do dan danas nije ni pronađeno. Podsjetimo, 25. maja obeležen je Međunarodni dan nestale dece, a Centar za nestalu i zlostavljenu decu posvećuje taj dan dvogodišnjoj devojčici Danki Ilić iz Bora. Mala Danka je nestala 26. marta ove godine, a nakon višednevne opsežne potrage saopšteno je da je devojčica ubijena, ali njeno telo još uvijek nije pronađeno, izjavila je predstavnica tog centra Katarina Stevanović. Stevanovićeva je istakla da trenutak zaborava na nestale osobe nastupa kada prestanete da pričate u javnosti o njima, ali da porodice nikada to ne zaboravljaju. Za porodice je to prosto nešto što ih obeležava čitavog života i jako je važno da im pružimo podršku i da ne prestajemo da pričamo o tome, kako bismo mogli da nastavimo da gajimo nadu da će ta deca biti pronađena, rekla je Stevanovićeva. Ona je dodala da je jako važno da se pronađu sva nestala deca, da ne prestanemo da razgovaramo o tome i da dižemo svest javnosti o tome koliko je ovo važan problem, ali i da radimo, naravno, na prevenciji, kako između ostalog do toga ne bi ni došlo. CNZD obeležio je Međunarodni dan nestale dece u prostorijama tog centra u Novom Sadu.